Darko Bađok, kandidat za pokrajinskog poslanika Srpske napredne stranke, prisustvovao je otvaranju zdravstvene stanice na naselju Zeleno polje. Ovo naselje broji preko 9000 stanovnika. Ako pođemo od osnovnog postulata da je potreban jedan lekar na 1500 pacijenata, a do danas je stara ambulanta imala svega 2 zaposlena lekara, nije teško zaključiti da su uslovi u kojima su radili bili izuzetno teški. Za vreme epidemija, na primjer, gotovo nehumani. Sluha za potrebu za boljim uslovima nije bilo godinama unazad. Međutim, od danas, 8. februara 2013. godine, meštani ovog zrenjaninskog naselja moći će da svoje elementarno pravo na zdravstvenu zaštitu, ostvaruju u novoj ambulanti izgrađenoj po evropskim standardima. Na opšte zadovoljstvo 6000 registrovanih pacijenata, u novoj ambulanti radiće 3 lekara umesto dosadašnja 2. Pored velikog broja građana, otvaranju su prisustvovali gradonačelnik, magistar Ivan Bošnjak sa svojim pomoćnicima, dr. Biljana Papić, direktorica Doma zdravlja, načelnik okruga profesor Dušan Šijan i direktori javnih preduzeća. Prvo je ovo primer dobre prakse gde gradonačelnik i njegov tim ljudi mogu sagledavaju na adekvatan način potrebe stanovništva. U slučaju Zelenog polja videli smo i doktorica to lepo rekla šta je tema i zašto je to urađeno. Naprosto najvažnije je primarna zaštita. Ako ljudi nisu zdravi, onda ni ostali segmenti društva nisu adekvatni. U ovom slučaju i grad Zrenjanin je to prepoznao i u rekordno kratkom vremenskom periodu je to urađeno, ja mislim na zadovoljstvo pre svega stanovnika Zelenog polja, a posle i svih ostalih. Znači, to je jedan odličan primer društvene odgovornosti. Nakon otvaranja ambulante, Bađok je zajedno sa Predragom Peruničićem, državnim sekretarom za sport, obišao osnovne škole u Stajćevu i Perlezu. Cilj ovih poseta bio je prikupljanje podataka na osnovu kojih će se predstaviti strategija razvoja baznog, odnosno školskog sporta, nadležnom ministarstvu. Akcenat je stavljen na učenike nižih razreda i s tim u vezi interesantan je podatak da je u naseljenim mestima Stajćevo i Klek uočena tendencija rasta broja dece. Dakle, može doći konačno do promene trenda da je stopa mortaliteta iznad stope nataliteta, što nažalost Srbiju prati već godinama unazad.